Vaterpolisti Partizana savladali su u Beogradu ekipu Branika iz Maribora sa ubedljivih 20:6 u utakmici drugog kola A grupe regionalne prigrade lige. U B grupi večeras igraće još Crvena zvezda Mornar, zatim Vojvodina Vodeščak i Jug Jadran Hercegovina, a Slobodna je ekipa Primorci. Utakmica Crvena zvezda Mornar počet će 20:15 u Novom Sadu, zakazano je za 19:30 otvore A grupe Radnički za pretvorite ima ekipe Pošta i taj meč počet će u 18:45. U A grupe već se sastoje Jadran Split Bodra i Primorje Mladost. Kada govorimo o regionalnim ligama, recimo da u košarkaškoj ABA ligi večeras su Pioniri, Partizan igra protiv Krke i taj meč počet će u 20:00. Od 18:00 Valjevski Metalac igra u Mađarskoj protiv Sonoka, a sinoć u derbiju Crvena zvezda bila veoma ubedljiva, u Zagrebu je savladala Cibonu sa 88:64 i zabeležila drugu u zastupu. Autoritatea Națională pentru Administrare și Reglementare în Comunicații a prezentat astăzi în cadrul Târgului Internet Mobile World 2014 netograf.ro, o aplicație pentru testarea și monitorizarea calității serviciului de internet de către abonații online. Utilizatorii vor putea să dacă serviciul de internet pe care l-au se ridică la calitatea promisă, ci și să compare parametrii înregistrați cu cei obișnuiți ai altor furnizori. Despre soluții digitale, mobile și software prezentate la târg s-a interesat Alex Buzică. Prezentăm subotu, ali pre toga recite nam, da li je bilijar sport ili isključivo zabava ili jedno i drugo, ako znamo da je sport i odmah što zabava, ne samo tako niče. Da, baš to pravo, bilijar i jeste sport i ovaj, to nema cenja, da kažem, u Evropi i u svetu. Mada kod nas, ovaj, toliko je njena zabava. Ovaj, zbog, vjerovatno, toliko su na te situacije, ovaj, finansijske koje se nalazimo i zbog vjerovatno ovakve krize koje godinama kod nas. Inače, nema mnogo lep sport i ovaj, da, imamo prilike putem televizijskih ekrana da gledamo zaista velike majstere ovog sporta, uz napomenu da je i bilijar Savez Srbije član Sportskog saveza Srbije. Da, a bilijar Savez Srbije, da, u prvom, da je član bilijar